Pratite vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Pod sloganom Simbol slobode obeležava se 9. januar, Dan Republike Srpske. Proslava je počela juče polaganjem veneca, odavanjem pošte palim ratnicima i svečanom akademijom. Preko 3000 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, javnog i civilnog sektora Republike Srpske učestvovalo je na svečanom defileu. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić uputio je čestitku predsedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku povodom Dana Republike Srpske. Patrijarh Porfirije je poručio da je Republika Srpska izraz vekovne težnje srpskog naroda da živi u slobodi, pravdi i u miru sa svima. Za 2024. godinu obezbeđeno je dovoljno energenata za građane i privredu, a cilj je da se osiguraju alternativni izvori snabdevanja, pogotovo za gas i naftu, od kojih je Srbija uvozno zavisna, poručuju iz Ministarstva energetike. Nakon tri povećanja cene struje i gasa u 2023. novih poskupljenja ovih energenata neće biti, što je potvrđeno i kroz aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom, kazala je ministarka energetike Dubravka Đedović-Handanović. Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede uputilo je poziv predstavnicima Udruženja poljoprivrednika da dođu u četvrtak 11. januara na sastanak u Vladu Srbije. Sastanak je planiran u 11 sati. Usled niskih temperatura, zimska služba javnog komunalnog preduzeća Čistoća je na terenu, te je noćas ponovo vršila posipanje soli na lokalnim putnim pravcima prvog prioriteta, potvrdio je Milan Miljević, rukovodilac zimske službe. U toku su dežurstva i na svakih sat vremena se prati temperatura i vremenski uslovi, te se shodno tome izlazi na teren po prioritetima. Iako je na teritoriji Stare Pazove bilo manje snežnih padavina u odnosu na ostatak Srbije, neophodna je povećana pažnja u saobraćaju zbog poledice. Opština Stara Pazova i opština Temerin su prve lokalne samouprave koje učestvuju u pilot projektu pokrajinske vlade za nabavku videonadzora i opreme za povezivanje sa monitoring sobom svih škola na njihovim teritorijama. Za ovaj projekat obezbeđeno je ukupno 20 miliona dinara i to 13 na nivou osnovnog obrazovanja i 7 miliona na nivou srednjeg. Cilj projekta je da se umreže, to jest povežu obrazovne vaspitne ustanove sa predstavnicima jedinice lokalne samouprave koja će i opremiti monitoring sobu u policiji. Krajnji cilj ovog pilot projekta jeste da u skladu sa Nacionalnom strategijom za prevenciju i zaštitu dece od nasilja svako dete odrasta u bezbednom i podsticajnom okruženju, poštujući prava deteta na zaštitu od svih vrsta nasilja. Sneg koji je pokrio polja povoljno utiče na useve, donosi neophodnu vlagu u zemljištu, štiti mlade biljke od mraza i obogaćuje zemljište atmosferskim azotom. Uz to sprečava i prekomerno razmnožavanje glodara. Nakon izuzetno visokih temperatura u decembru i početkom godine, zahlađenje sa snegom donosi dugo očekivani scenario za ozime kulture. Za mladu pšenicu to znači optimalne uslove za prolazak kroz zimu. Sa druge strane, kako objašnjava predsednica Upravnog odbora Novosadskog instituta za ratarstvo i povrtarstvo, profesorka Dragana Latković, pad temperature smanjiće prenamnoženu populaciju glodara. Danas je dan svetog prvomučenika i arhiđakona Stefana, jedna od slava koje se najviše praznuju u srpskom narodu. Svuda se svetkuje i kao treći dan Božića. Sveti Stefan ili Stevanjedan pada na treći dan Božića. Prva je krsna slava po Božiću, jedna od najčešćih. Sveti Stefan prvi je od sedmorice đakona, služitelja, pomagatelja, koje su sveti apostoli rukopoložili, pa se zbog toga i naziva arhiđakon, prvi među đakonima.
Ženski odbojkaški klub Jedinstvo iz Stare Pazove, prvak Srbije i pobednik Banka Poštanska štedionica Super lige 2022-2023 nastavlja učešće u A grupi Lige šampiona 2024. Jedinstvo će treći put biti domaćin u ovogodišnjoj Ligi šampiona u petom kolu u sredu 10. januara od 19 časova, kada će u Rumi gostovati italijanski Vero Volley iz Milana. Direktan prenos utakmice biće na TV Arena Sport 2. Sutra ujutro umereno do jak mraz, ponegde i kratkotrajna magla. Tokom dana umereno oblačno, hladno i suvo, vetar slab do umeren, istočni i severoistočni. Jutarnja temperatura od -9 do -5, a najviša od -2 do 1 stepena. Prognozom vremena završavamo današnje vesti. Vama se zahvaljujemo na pažnji.